I baš u Slobodnom umu, u krugu Banjalučkog univerziteta, pripadnici obavještajno-bezbjednostne agencije BiH ispitali su predsjednicu studentskog parlamenta Danicu Kojić. U polučasovnom razgovoru zanimali su ih najavljeni protesti u Banjaluci, koje vođa i slično. Zbog straha od novih neovlašćenih intervjua ili, kako nezvanično saznajemo, i zbog preporuka inspektora, Danica ne želi pred kamere. O svemu je danas ipak informisala rektora Banjalučkog univerziteta Stanka Stanića, bez čijeg je znanja oba upala na univerzitet. Obavljen je razgovor, što je bio sve predmet razgovora od kolegice, nisam tražio da me obavijesti, ali sam tražio da napiše izjavu, odnosno da izvanično i službeno me obavijesti o tome. Da je neko kontaktirao mene kao nadležnog, odnosno odgovornog za sve ono što se dešava na univerzitetu, zaista nije. Protesti su samo paravan i mnogo krupnija priča je u pozadini, tvrdi predsjednik Unije studenata Gordan Balaban. Takav postupak je prvorazredni skandal kakav se više ne može, ja mislim, susresti čak ni u Bjelorusiji. Ovo je direktan atak na studentske lidere i studentske predstavnike i generalno studentsko organizovanje koje je sada ovim činom u opasnosti. Zašto su upali na Banjalučki univerzitet, ispitivali studenti i po čijem nalogu iz obavještajno-bezbjednosne agencije bez odgovora? Ni direktor Almir Džuvan ni njegov pomoćnik Risto Zarić nisu se javljali na telefon. Ni ministar bezbjednosti Sadik Ahmetović nije obavješten da je oba bila na Banjalučkom univerzitetu, niti su im oni nadležni. Nema detalja ni MUP Republike Srpske o ovom slučaju. Direktor Gojko Vasić izjavio da policiji niko nije prijavljivao da je bilo takvih događaja, niti narušavanja autonomije univerziteta. Stvari će do kraja istirati, tvrdi rektor. Naravno da ću reagovati onako kako to treba da se odradi, odnosno da obavještimo one koji su nadležni, da preduzmu odgovarajuće korake i u slučaju da zaista bude potvrda da je prekršen u zakonu o visokom obrazovanju, odnosno jedna vrsta autonomije i nepovredivosti prostora visokoškolske ustanove. A studenti će, tvrde, tražiti zaštitu svojih prava jer riječ je o klasičnom zastrašivanju. Tako tvrde bivši obaveštajci i kažu da se do sada nije desilo da studenti budu ispitivani zbog protesta. Ovdje se otvara još mnogo pitanja, pa i ono kome odgovara oba BiH. Zna li parlament BiH što rade u ovoj agenciji, spremaju li neki novi upad mimo zakona i bez najava?